44. internacionalni festival alternativnog i novog teatra održat će se od 25. juna do 1. jula. Ukupno je ove godine u izboru 10 trupa, od toga su većina iz inostranstva i to ove godine možemo se pohvaliti da imamo predstave iz Kanade, Amerike, Engleske, Indije i naravno nekoliko domaćih predstava koje su ove godine ušle u konkurenciju za nagrade sa, rekao bih, ozbiljnim predstavama iz inostranstva. Ove godine smo bili u mogućnosti da počnemo mnogo pre da radimo, tako da smo mogli ostvariti pravi kontakt sa nekim trupama iz inostranstva. S druge strane, i sredstva su ove godine dosta veće u odnosu na prošlu godinu, tako da smo imali mogućnosti da možemo dovesti ove predstave. Naravno, uvek gledamo da sve predstave koje dolaze iz inostranstva dođu pod jednakim uslovima kao i domaće predstave i zato pokušavamo da obezbedimo da one same plate neki od elemenata svog finansijskog plana, znači da li put, da li dnevnice ili nešto treće.